Ljudi, danas se trkam protiv Ređe, znači u 10.000 eura. Znači, ko pobjedi dobiva 10.000 eura. Vi svi znate da ja trčim ko prepelca, da ja pobjedivam. Ko bude varo dobit će po guzicu. 3, 4, sad! Sad ću ja reći da je samo zombi i da ne ide tamo. Ređu, tamo su zombi. Nemoj ići tamo, opas. Uuuu, za 10.000 euro da ja pognem. Pobjedio sam. No! Rođe, nisi ti pobjedio, ja sam prije tebe došao. Pa ti sude, ti sve ću ovdje bio. Na cilju. Mali, nemoj da ti lomim kosu, daj 10.000 pa da idem na Havaju. Dobro, evo.